Porodica Gudović iz Stare Pazove jedna je od 1700 porodica u Staropazovačkoj opštini za koju je lokalna samouprava obezbedila ugalj. Radmila kaže da je sa njenom starosnom i suprugovom invalidskom penzijom jako teško živeti, te im ova pomoć mnogo znači. Ja se zahvaljujem predsjedniku, on nama daje svake godine ugalj. To je samo reč hvala. Eto, šta da kažem više. Svake godine nam daje ugalj, onoliko koliko može. Bide nam, koliko nam vide, kupimo nešto i tako. Ali svaka čast. Pomoć u vidu uglja koji su dobijali i prethodnih godina od izuzetnog je značaja i za sedmočlanu porodicu Maho iz Stare Pazove, jer Ana također prima invalidsku penziju. Dobijali smo zato što ja imam jako malu penziju i od te penzije ne mogu. Od mojih 6.000 ja ne mogu da kupim ugalj. Suprug mi je bolestan, on ima demenciju i on je u penziji, tako da on ne može raditi, on nije više sposoban za rad i tako da se krpimo s tom penzijom i njegovom i mojom. Svake godine sve veći broj porodica kojima opština Stara Pazova pomaže na ovaj način unazad skoro desetak godina. Ove godine će biti 1700 porodica po tonu uglja. Naravno, ostaćemo neku rezervu kome bude usvalo, kako sam danas gospođi rekao, da se jave i za još kad sad tek zima počinje. Akcija se sprovodi u saradnji sa Centrom za socijalni rad. Pored korisnika socijalne pomoći, ugalj dobijaju i samohrani roditelji, višečlane porodice, primaoci niskih penzija, a sve to zahvaljujući finansijskoj stabilnosti, naglasio je prvi čovek opštine. Jako dobro stojimo finansijski, bez obaveza kreditnog zaduženja, bez ikakvog, tako da možemo da pomažemo građanima. Sada ćemo sve do, kažem, negde proleća iz mjeseca u mjesec posjećivati naše najstarije građane posebno, a i one koji imaju više dece i samohrane majke i sve ono što prati, da što je koliko je moguće više da učinimo život lakšim našim građanima. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je prilikom podele uglja posjetio nekoliko porodica u Staroj Pazovi i tom prilikom najavio da je u susret novogodišnjim praznicima za najmlađe sugrađane spremno oko 5.000 novogodišnjih paketića.